Pred Višim sudom u Novom Pazaru juče održan glavni pretres krivičnog postupka predsjednika opštine Sjenica Hazma Mujevića u vezi afere Junice. Prema navodima tužiteljstva, Mujević je osumnjičen da je zloupotrijebio službeni položaj i da je nezakonito podijelio grla steonih Junica. Nakon više od 5 sati procesa saslušavanja svjedoka i optuženog, Mujević je uvjeren da je ovo politički poduhvat montiranog procesa protiv njega, nastavak farse političkog djelovanja tužilaštva u Novom Pazaru. Pita se šta će biti sa onim opštinama koje su platile 60 miliona, a u kojima ni jedno grlo nije došlo. Nastavak farse političkog delovanja tužilaštva u Novom Pazaru. Nastavak je vrlo jednostavan i ovdje je jasna stvar. Sudi se lokalnoj samoupravi predsjednik opštine koji je stvorio 60 miliona 240, zato što je bilo 250 junica i posle 4 godine imamo 1000. A znači li to krivično delo, zato što je opština Sjenica bogatija za još 750 grla, kvalitetne, najkvalitetnije stoke. Zamislite šta će biti sa onim lokalnim samoupravama koje su platile 60 miliona i nijedno grlo do dan danas nije došlo. Šta će se tek njima suditi? Ali vidjet ćemo kako je tužilaštvo, kako je sudstvo. Ovo je jedan veoma veliki i dobar test i ja sam srećan zato što sam verovatno ja i taj koji ću jednostavno staviti na tačku na politički rad tužilaštva u Novom Pazaru. Mujević je došao pred lice pravde nakon istrage iz 2012. godine. Opština Sjenica je u skladu sa zaključkom Vlade Republike Srbije o korišćenju podsticajnih sredstava za razvoj stočarstva raspisala konkurs za besplatnu dodjelu steonih junica. Nakon što su se na konkurs prijavila 555 lica, Komisija za bodovanje umjesto da napravi rang listu od 250 lica sa najvećim brojem bodova ostvarenih na konkursu, od strane optuženog Mujevića i Jusufović Zlatka nalažena da tu listu od 555 lica dostave njima, nakon čega su Mujević i Jusufović neovlašteno i nezakonito sastavili rang listu od 250 lica, od čijeg broja 102 lica shodno osvojenim bodovima nisu imala pravo na dodjelu steonih junica, tvrde u tužiteljstvu. Mujević i pred sudom i pred medijima tvrdi suprotno. Šta je sa spiskom kojeg ste menjali? Nikakav spisak nikada nisam menjao. Dodeljene su ljudima sa spiska, u Sjenici ima 4000 i više poljoprivrednih gazdinstava registrovanih i svi oni apsolutno ispunjavaju uslove za dodelu priplodnih steonih junica. Jednostavno, svi oni koji nisu dobili tada, u toku je projekat od 10.000 junica, dobit će sad i bit će više nego što ljudi mogu jednostavno da uzmu. Optuženi Mujević je uvjeren da će presuda biti oslobađajuća, jer kako kaže, sud ne posjeduje nikakav materijalni dokaz, jer je, kako ističe Mujević, ovo politički montiran proces. Presuda je već i vrlo jasna, bit će oslobađajuća zato što nema nijednog materijalnog dokaza, zato što je to politički montirana, a nadam se ovoj državi da ne može više da političke presude neće ići tako lako. Konačna presuda afere Junice bit će poznata u narednom periodu. Za ovo krivično djelo zakon predviđa zatvorsku kaznu od 2 do 12 godina zatvora.